Poštovani cijenjeni džemate, nakon što je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme 8. hidžreske godine u mjesecu Ramazanu osvojio Meku, odmah otprilike nakon tog događaja uslijedila je bitka na Huneynu, gdje su plemena Hawazin i Thaqif odlučila da napadu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, međutim on je čuo za to pa ih je preduhitrio i napao ih je sa 12.000 boraca. Na putu ka Huneynu, a Huneyn je inače mjesto koje je udaljeno od Mekije nekih 30 km, dakle u blizini Mekije. Kako su se kretali ka Huneynu, poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa svojim ashabima, oni su ugledali ogromno veliko drvo lotosa, a na njemu su Arapi inače prije kačili i ostavljali svoje oružje zbog nekakvog beriđeta. Oni su tako smatrali to svijeto drvo i da donosi navodnu sreću. Pa kada su to vidjeli muslimani koji su tek prihvatili islam i nisu imali mnogo znanja, rekli su oni poslaniku Muhammedu sallallahu sallame, daj i ti nama, a to drvo se zvalo, zato anuato, daj i ti nama drvo, zato anuato, kao što oni imaju. Kada je to Muhammed sallallahu čuo, rekao je Allahu Ekber, tražili ste ono što je tražio i narod Musa a.s. Isto ste kazali, kada je Musa a.s. preveo svoj narod preko mora, oni umjesto da zahvali Allah, oni su kazali, učini Musa da i mi imamo Boga kao što oni imaju. Dakle, da obožavamo nešto tamo ima Allah dželešanu, daj nam to, a nisu Allah dželešanu obožavali. Pa je rekao poslanik a.s. više doista sviti sunnete običaj naroda prije vas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah je tu reagovao jer nije dozvolio da se širi ta devijacija u akajdu, u temeljima islama, nego je odmah popravljao kod svih ashaba i koji su primili islama. Nije čekao završetak bitke. Nije rekao tam nekad kada završi bitka mi ćemo to popraviti kod vas. Bitno je da ste ušli u islam. Ne, ušli su u islam i odmah treba zdrave temelje udarati. To je temelj vjerovanja. Jer ne postoji nikakva sujevjerija, samo uzvišeni Allah jedan, jedini gospodar i nema stvari u našoj vjeri koja donosi čovjeku nesreću, tu ne postoji. Niti s druge strane sreću kao što su to neki pred islamski Arapi mislili da to drvo, da to enoval, to donosi sreću da je neko posebno svijeto drvo, to nema našoj vjeri. Nakon toga, poslanik alejhi selam, kada je kupio s tom vojskom, suprostavila se mušička vojska, a muslimani su bili zadivljeni svojom ljepotom. To ih je malo zanijelo. A bilo je tada na Huneynu mnogo više muslimana. I oni su bili zadivljeni tim brojem, a to se Muhammed a.s. to se njemu, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nije malo svidjelo. Pa su muslimani zbog tih svojih riječi, očaranosti, ljepotom i velikim brojem osjetili su gorčinu tih riječi. Osjetili su gorčinu tih riječi, pa je uzvišeni Allah kasnije se smilovao muslimana, pa su pobijedili na bitci na Huneynu. Uzvišeni Allah spominje ovu bitku u Kur'anu sure Teube, pa kaže وَيَوْمَ حُنَيْنِ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمْ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. I na dan Huneyna, kada vas je zadivila vaša brojnost, i a ona vam nije nikakve koristi donijela i zemlja vam je postala tijesna, a zatim ste se dali u bijeg. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa adaba alladhina kafaru wa zalika jazaa'u al-kafirin. A zatim je Allah spustio svoju smirenost i na poslanika i na vjernike i spustio je vojsku koju vi ne vidite. I kazne oni koji nisu vjerovali, a to je kazna za nevjernike. Pa sada je Allah smilovao na Huneynu muslimanima i oni su odnijeli tu pobjedu i donijeli su veliki ratni plijen. Mnogo je bilo ratnog plijena na bitci na Huneynu, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme to je podijelio onim ljudima čije srca trebalo pridobiti za islam. I mnogo im je dao, dao je Ebu Sufjanu 100 deva, dao je Aqra ibn Harith 100 deva, dao je Uyej ibn Hisn 100 deva i velikanima Kurejšija mnogo je toga dao, a Ensarija muslimanom ništa nije dao.
Pa je ta podjela teško pala nekim ljudima. Kada su se začudili ensari toj podjeli, to je došlo do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, pa ih je okupio na samo te im je rekao, o ensarije, zar vam je teško palo to što sam ja ovo dunjalučkim, ovo svjetskim mrvicama pridobio neke ljude za islam. Zar vama nije drago da oni odlaze svojim kućama sa devama i sa ovcama, a da vi se vraćate sa poslanikom svojim? Kada su ensarije čuli, hoće usplakati. I natpasili su svoje brade suzama, toliko su plakali. Zatim se poslanik sa sveme otišao i poslanik sa sveme i oni su se razišli. Nakon te bitke na Hunejnu uslijedila i zadnja bitka poslanika sa sveme, bitka na Tebuku. Jedna od najvažnijih bitaka, bila je 9. hidžretske godine. Tebuk je mjesto koje je udaljeno od Medine nekih 700 km otprilike. 700 km je to otprilike geografski, da znate, blizu Jordana. Rizu Jordana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuje da se Bizantija sprema da iskorijeni muslimane na njihovom pragu Medine. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio opću mobilizaciju i naredio i postakao je bogate muslimane da opreme siromašnu vojsku koja je tad bila. Pa su svi donosili ono što su imali. Tada je Ebu Bekr donio sav svoj metak. Pa ga je pitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta si ostavio svoje porodice, rekao je, ostavio sam ih Allaha i njegovog poslanika. Tada su dolazili siromašni ljudi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dolaze siromašni kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i traže jahalice za borbu. Hoće da idu u boj, a nema poslanik sallallahu alejhi ve sellem i metka da im da, nema jahalica. I on im odgovara kuranskim ajetom, La ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hasanan alla yajidu ma yunfiqun. Ne mogu da nađem za vas životinje za jahanje. A oni su otišli, a njihove oči pune suza. Pune suza i tužni što nemaju sredstava da ih kupi. Te jahalice za rat. Danas bi neki od nas plakali što ne mogu da dobiju kartu za zapad, samo da se spasi sebi i svoje porodice. A neki muslimani znaju da je bježanje sa bojnog polja, odrasli muškarac bi pobjegli sa bojnog polja, uzvišeni Allah jesno takvom muškarcu rekao u Koranu, da ide na njega Allah u srbe džehennem u 16. ajetu sure, jer ne pa tako došlo. So ja, ako opasno ostavati muslimane na cjedilu i otiš, bitno je da se on spasi njegova porodica. Šta će biti sa ostalih ljudi? Ti se ne ratuješ zbog države. Ti ne ideš u skupnom zbog države, to odmah pogreša nije u startu, kada je zbog koga da ratimo na čuvere naša bosanska. Odmah u startu imaš pogreša nije. U startu ti Allaha radi, ostaješ tu, zato da Allah poduži. Ako ostaneš, strpiš, imaš iskren nije sa Allahom, Allah ti će ne daj za odra. U suprotnom, tvoj start, u startu odmah nije pogreša. Za koga? Pa za Allaha se boriš, Allah vrlo. Za Allaha, a to što Allah time duži, ostaneš tu. A zatim nakon toga dolazi borac i država i sve ostalo. Prvi i glavni nije tako su ashabi razmišljali. Allaha radi život daješ, Allah ti zauza džene daje. Tako da je nije kod čovjeka jako bitan. Tako da ove riječi koje ljudi nekaj izgovaraju za koga, to su pogrešne, to je nedoliko jednom muslimanu to govori. Čovjek koji je Kur'an pročitao, koji je Kur'an pročitao, to nikada neće kazati, koji je razumio Kur'an. Bitno nisi što nije sa Allahom, a koji što nije sa Allahom, Allah će potvrditi tvoju iskrenost. I raduj se svakom dobro. Nakon toga poslanik sa Oseleme, kada je krenuo na Tebuku, prošlo je pored nastambi naroda Tebuda. To je narod koji unište, Allah je učinan unište taj narod. Kada je poslanik sa Oseleme prošao pored tog naroda, brzo je prošao. Pokrio svoju glavu i brzo je prošao i rekao svima sahama da ne ulaze u nastambe gdje je, osim plaćući, da ne ulaze u te nastambe osim plaćući. Zato što je tu između ostalo skrštena Allah je učinan u kazna, brzo je tuda prošao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Kada su čuli Bizantijci da je se poslanik sallallahu alejhi ve selleme njima približio, oni su se razbježali i nisu imali hrabrosti za sukob sa muslimanima, zato što uzvišeni Allah ubacio strah u njihova srca. I od muđiza koji su dati poslaniku sallallahu alejhi ve selleme jeste da je bio pod pomogom strahom na mjesec dana. Na mjesec dana već ga se neprijatelj boji i već u njihovim srca postoji doza straha. Oni su razbježali, zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem u povratku ka Medini, već su se licemiri dogovorili da ubiju poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
Međutim, mi to pošlo za ruku uzvišeni Allah i objavio objavu što se dešava, da je poslanik tada spašen i licemjerke nisu bili. Zatim drugu spletku koju su licemjeri napravili jeste da su napravili navodno džamiju u kojoj muslimani trebaju da klanjaju. I pozvali su tu Muhammeda s.a.v. da klanja u toj džamiji. Zatim uzvišeni Allah objavom naredio poslaniku Muhammedu s.a.v. da se ta džamija sruši i zapali. Džamija napravljena, treba je srušiti i zapaliti. Zašto? Zato što u toj džamiji će biti razdor napravljena i smjetom razdora muslimana. I o tome uzvišeni Allah govori u Kur'anu suri Teube. Da u toj džamiji nikad ne treba klanjati. Ta džamija je srušena i zapaljena. Sigurno da na dunjaluku i dan danas ima džamija koje su napravljene odmah u startu sa ciljem razjedinjavanja muslimana i ima ti džamija i dan danas koje treba svakako srušiti ako su napravljene s tim ciljem. Nakon toga poslanik se sada kada je ušao u Medinu, vratio se sa Tebuka, sa tog dalekog putovanja, vratio se u Medinu. Prvo što je radio, i ovo zapostavljeni student poslanika sa Osvalama, jeste ne bi on odlazio kući dok ne bi se vratio u džamiju kada je barikata. Kada se vratiš sa putovanja, lijepo je, pohvalno je da se vratiš u džamiju i da klanjaš dva rekata, a zatim da ideš svoje kuće. Tako je to radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa barem jednom životu pokušao ispraktikovati ovaj sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prima vaša šalma se smjera ne oprosti, nadam se po dobro mjesto i ženje, sredo sa amin,